Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Potpuno je logičan i očekivan potez Trumpa koji želi da osigura vakcinaciju svog stanovništva američkom vakcinom protiv COVID-19 pre svih drugih. Koliko god on najavljivao da će odmah krenuti i izvoz američke vakcine, to će svakako značiti da na nju skoro nećemo moći da računamo, rekao je imunolog Radmilo Petrović. Najave da ćemo brzo doći do vakcine protiv korone raspršila je vest da je američki predsjednik Donald Trump potpisao izvršnu naredbu kojim se obezbeđuje da vakcinu protiv korone prvo dobiju svi Amerikanci, tek posle toga moguća je njena distribucija drugim državama. On je doduše dodao da će se sa izvozom vakcina praktično odmah krenuti, jer, kako je naveo, stiže više miliona doza. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio da će do kraja ili početkom iduće godine u Srbiji stići manja količina vakcina, a da će prave vakcinacije biti najranije od aprila, ali nam borba predstoji do leta i da će dovoljno vakcine biti na jesen. Logično je to što je Trump odlučio da se američka vakcina prvo mora dati Amerikancima, pa tek posle drugim zemljama. Koja zemlja će da proizvede nešto što niko nema na svetu, pa da daje drugima, a da svoje stanovništvo ostavi bez toga? On je to uradio kako treba i kako se očekuje, ističe naš poznati imunolog.